Pakleo se bumbar u cvet i u med. Da će na livadi da napravi red. Neće to da bršlja od sad bilo ko. Ni zeka, ni jaga, ni koza, ni bo. Nek znaju i stranci, žirafa, zebra i los, svakoga ko pase, gricnuće za nos, za nos, za nos. Zom, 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 zom. Školama u Srbiji bit će održana dečija nedelja, propraćena različitim aktivnostima. Mi imamo naš plan koji ćemo izvesti tokom ove do petka. Danas imamo potragu za blagom, sutra imamo sportski dan, u sredu je radionica sa roditeljima i na kraju ono što vi volite u petak bit će onaj maskerbal. Znači svaki dan ćemo imati određene sada će vam se obratiti da se čujemo malo sada će vam se obratiti direktno škole da vam poželi sreću dečju nedelju a ja ću vam poželi vratiti snaga za ovu potrebu za hvala, ajde malo da se sada čujemo. Ste vi prvaci? Da! Kako vam je u školi? Dobro! Je li bolje nego kod kuće? Da! A što ne ostajete noć u ovdje? Hvalim se. Čuli ste vaše učitelja? Da! Objasnio vam je šta ćete raditi tokom ove cijele nedelje. Da! Nedelja je 5 dana u školi. Ona traje 7, ali vi ćete 5 dana biti u školi. Od ponedeljka do petka će sve vrijeme biti posvećeno najviše za vas. I ovi stariji će učestvovati u nekim priredbama, u nekim aktivnostima da uljepšamo vaš početak školovanja. Vaši su se učitelji potrudili da osmisle jedan lijep program posle učenja slova, brojeva, svi onih časova koji ste u učionici, vi ćete dosta vremena provoditi na ovom suncu, koje je danas baš onako prijatno, u druženju, u igranju i u raznim aktivnostima. Mi ćemo kao škola pomoći sve te vaše aktivnosti, a vi se potrudite da budete dobri drugari, dobri učenici i sutra dobri ljudi. Da. Jel može? Može. Da. Hoćete li biti takvi? Da. Sigurno? Da. U subotu nam je dan škole. Da. To je kruna vaše dečije nedelje. Tako da ćemo na tom danu škole naše, našoj svečanosti imati određene aktivnosti u kojima ćete i vi učestvovati. Posadit ćemo jedno drvo generacije tamo u novoj školi, to ćemo učitelji povesti tamo. Ali vi vidite, osmislite koje bi to bilo drvo najbolje. Jabuka, je li tako? Zašto jabuka? Tako je, bravo, posadit ćemo ove godine jabuku i kad budete osmi razred, ta će jabuka da, šta će da formira? Da naraste velika i na njoj će da rađaju plodovi jabuke. Ja vam želim sretnu i uspešnu dečiju nedelju, da se lijepo provedete, da budete dobri, da slušate i da se družimo i budemo ne samo... Čini mi se da jesam. Da budemo, šta, dobri đaci, dobri učenici u školi, da budete, tako je, dobri ljudi, a da budete dobri, dobra i djeca vašim roditeljima. Da dogovoreno? Da! Srećno i uspešno.
Evo ovako, deca. A ovi učenici ovde sa još nekoliko učenika, prve tri, bit će ekipa koja? Bubamaja! Školsko dvorište je prepuno bombona. Mi ćemo igrati igru potraga za blagom. A to blago su šta? Bomboni! Kada nađete bombonu, nemojte je odmah pojesti. Donesite je ovde u ovu kutiju za vašu ekipu Bubamare ili Pčelice. Na kraju ćemo prebrojati da vidimo koja ekipa našla više bombona, odnosno više blaga. I na kraju ćemo se svi zasladiti zajedno i sa direktorom škole po jednu bombonu. Je li to u redu? Da! Šta je važno? Nemojte puno da trčite. Ovde nije važna brzina, nego je važno da zavidite, da pogledate svugde. Bombone se negde lepo vide, a negde se ne vide. Morat ćete malo da potražite. Znači, od našeg stola pa sve gore u kotlarnici nisu. Nemojte tamo da ulazite. Ima puno bombona. Na moj znak okrenut ćete se kad nađete bombonu, donesete i stavite je u vašu ekipu. Šta ono rekao smo? Koja ste vi ekipa? A vi? Zakleo se bumbar u cvet i u med, da će na livadi da napravi red. Neće tu da pršlja od sad bilo ko, ni seka, ni jaga, ni koza, ni bo. I date nekom. Jer oni su zbilja nevaspitan svet, čupajući travu pojedu i cvet, i cvet, i cvet. Zum, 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 zum. Zum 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 zum